Grad Bor godinama ulaže značajna sredstva u uređenje putne infrastrukture. Ipak desilo se da pojedini meštani seoskih mesnih zajednica podnesu krivične prijave protiv grada, jer im je zauzeo deo privatnih parcela asfaltom. Radi se uglavnom o putevima koji su asfaltirani pre 3 ili 4 decenije. Evo ovih dana se dešavaju nepravedne stvari prema gradu Boru i građanima Bora. Protiv grada Bora je podneto 400 tužbi za zauzeće i ulazak u privatni posjed. Pojavili su se advokati iz Vlasotince, Leskovca, Niša, kao jedna organizovana grupa koja nagovara naše meštane da tuže grad Bor za to zauzeće i stigle su prve presude koje daju sledeće rezultate. Naš sugrađanin jedan iz Bučija je od grada Bora naplatio 1060 dinara i 4 pare, a advokat je uzeo 70.000 dinara i 740. To znači da je advokat uzeo 70 puta više nego što je uzeo taj naš meštanin. Sledeća tužba je, ako se ne varam, isto iz Bučija, gde je naš sugrađanin uzeo 3.600 dinara, a advokat je na osnovu svojih troškova uzeo 70.000, ako se ne varam, i 700 dinara. I uradili smo analizu na ovih 400 tužbi i na osnovu proseka koliko su dobili naši sugrađani, koliko su dobili advokati. Advokati će verovatno iz budžeta grada Bora naplatiti negde oko 60 do 70 miliona dinara. To je oko 600.000 evra. A meštani će naplatiti negde prosečno oko 2 miliona dinara, maksimalno do 3 miliona dinara. To znači da je ovaj posao planiran dobro od strane advokata. Verovatno su imali pomagače od Bora koji su im davali informacije šta treba da rade i kako treba da rade. I molim naše sugrađane, meštane naših sela, domaćine, da sve sporove koji postoje možemo rešiti na teritoriji i unutar grada, sa gradom, sa našim javnim preduzećima i ustanovama, ali je bitno da se zna da su to uglavnom tužbe za puteve koji su izgrađeni pre 30-40 godina. Milikić je naglasio da je reč o putevima Oštrelj, Bučije, nekim putevima u Zlotu i Gornjanu, koji su građeni pre 30, 40 ili 50 godina, među kojima ima i mali broj propusta koji su nastali pre 2 ili 3 godine. Na osnovu podataka koje smo prikupili i predviđenje koja postoje na osnovu broja tužbi, ako bi se sve ovo izvelo do kraja, advokati bi od grada Bora naplatili od 5 do 10 km asfalta. 5 km u punom profilu asfalta sa svim podlogama i tako dalje, a 10 km rekonstruisanog asfalta ili asfalta na pripremljenim podlogama. Pa to vam kaže da definitivno naši meštani u selima će biti uskraćeni ove godine za tu količinu asfalta. Grad Bor podnosi krivične prijeve za organizovani kriminal protiv advokata koji su meštane borskih sela obmanuli, što su i sami pojedinci prilikom povlačenja tužbi potvrdili činjenicom da su im advokati obećali da neće snositi nikakve troškove, koliko tuže grad Bor, naglasio je Milikić.